Penzionerima samostalnih delatnosti penzije za septembar biće isplaćene u subotu 2. oktobra na tekuće račune, a u ponedeljak 4. oktobra počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Poljoprivrednim i vojnim penzionerima isplata septembarskih penzija počinje 5. oktobra na tekuće račune, a istog dana i na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata penzija za septembar za penzionere iz kategorije zaposlenih počinje 9. oktobra uplatom na tekuće račune, a od 11. oktobra na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta, saopšteno je iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje.